Udruženje građanki Sumeja Živinice pokrenulo je kampanju pod nazivom Uložimo u budućnost, obogatimo školske biblioteke. U okviru ove aktivnosti raspisan je konkurs pod nazivom Moja školska biblioteka čuva znanje. Najbolji na konkursu danas su i nagrađeni. Udruženje građanki Sumeja Živinice je organizacija čiji je prvenstveni cilj da doprinese znanju, sa posebnim akcentom na podsticaj čitanja knjiga. Od septembra su započeli sa kampanjom koja ima za cilj da podstakne sve nas na bolji odnos prema knjigama, kako roditelja, prosvjetnih radnika, tako i lokalne zajednice. Ima za cilj da na neki način počnemo svi drugačije razmišljati o knjizi, o čitanju, o školskoj biblioteci kao prvom susretu djeteta sa samostalnim čitanjem, prvom susretu djeteta sa njegovim izborom šta će čitati. Dakle, škola mu daje osnov, ali ono što dijete mora od početka da uči jeste o samoobrazovanju, o čitanju, o svom cjeloživotnom učenju. Moja školska biblioteka čuvar znanja je konkurs koji je okupio radove učenika osnovnih škola naše općine, a najbolji od njih danas su nagrađeni u javnoj ustanovi Osnovna škola Dubrave, gdje je upriličena prigodna manifestacija. Prvo mjesto osvojio je Farik Mukić, Osnovna škola Dubrave, drugo mjesto Tarik Zenunović, Osnovna škola Šerići i treće mjesto Ahmed Halilbašić, Prva osnovna škola Živinice. Sljedeće što ćemo raditi, ako Bog da, jeste, jer ćemo gledati da ova kampanja traje, jeste konkurs za najkreativniju biblioteku koja će nastaviti dalje. Evo danas mi dodjeljujemo nagrade, pa ako Bog da, vidjet ćemo i dalje da nastavimo sa ovom kampanjom zajedno s vama i sa cjelokupnom našom zajednicom, posebno sa školama. Članice Sumeje Živinice donirale su i određen broj knjiga za školsku biblioteku u Šerićima, prikupile su 700 konvertibilnih maraka i kupile neophodne naslove. Učenik koji je osvojio drugo mjesto na spomenutom takmičenju u kratkoj pjesmi je iznio problem sa kojim se suočavaju. Naša biblioteka nije velika mnogo, ali u njoj stoji pravilo strogo. Samo 2 učenika odjednom mogu ući da nas neko ne bi poslao kući. U našoj biblioteci knjiga puno nema, zato sa lektirama imamo problema. Zbog toga ljudi, dajte nam svoj glas da dobijemo snagu i neki spas. Da se obratimo roditeljskom vijeću da nam naprave biblioteku veću. Da nam biblioteka više ne bude mala, nego da bude kao sportska sala. Enisa Bandović voditelj je bibliotekarske sekcije u Osnovnoj školi Dubrave. Sekcija broji 16 članova, a bila je ovo dobra prilika da se predstavi njihov rad. Na času bibliotekarske sekcije mi čitamo razne knjige i analiziramo razne priče s lektira koje su nam po planu i programu. Mi također volimo da čitamo knjige po kojima su snimani neki filmovi, kao što su Orlovi rano leti, Lesi se vraća kući, Ne okreći se sine, Sjećaš li se Dolibel i druge. U našoj biblioteci ima oko 5000 lektira i oko 2000 nastavničke literature. U našoj biblioteci također ima puno starih knjiga. Ja i moji drugari produžavamo svakoj knjizi njen vijek trajanja. Tako što izbrišemo ako je nešto napisano, zalijepimo neki list koji je oštećen, slažemo knjige na police i tako vodimo računa da naša biblioteka uvijek bude uredna. Današnjom aktivnošću u kojoj su učestvovali nastavnici bosanskog jezika i razredne nastave osnovnih škola općine Živinice i Udruženje građanki Sumeja Živinice obilježen je i 2. april, Međunarodni dan dječje knjige.